Na tradicionalnom novogodišnjem prijemu načelnika općine Gradačac povodom završetka 2015. prezentirani su ovogodišnji projekti u koje je uloženo oko 4 miliona maraka. Istovremeno je naglašeno da je u projekte koji su u fazi implementacije uloženo oko 6,3 miliona maraka. Pored toga što je zaista teška godina za nama, mislim da možemo biti zadovoljni postignutim rezultatima jer smo po meni našli dosta kvalitetne odgovore na mnoge probleme s kojima smo se suočili. Tu prije svega mislim na posljedice prirodne nesreće, a s druge strane mislim da život na području općine Gradačac nakon ove 2015. godine će svakako biti kvalitetniji, obzirom da je niz projekata o kojima smo govorili realizovan, a ono što me posebno raduje jeste i činjenica da i zvanični podaci, dakle i podaci o izvršenju budžeta općine Gradačac, podaci o sredstvima prikupljenih po osnovu naknade za građenje, sredstva, zatim podaci sa biroa za zapošljavanje koji pokazuju porast broja zaposlenih, su podaci koji nas raduju i ohrabruju, a obzirom da ulazimo u novu godinu sa usvojenim budžetom, siguran sam da ćemo ovaj trend razvoja nastaviti i u narednom periodu. Novogodišnji prijem iskorišten je za razmjenu iskustava u radu, te istaknut značaj ulaganja u infrastrukturu u novoj industrijskoj zoni, kao i pripreme za izgradnju paralelne saobraćajnice u poslovnoj zoni. Posebna pažnja posvećena je realizaciji projekta vodosnabdijevanja općine Gradačac, koji, kako je naglašeno, nema alternativu. Ocijenjen je kao jedan od najznačajnijih projekata kojim bi se osigurala pitka voda za 20.000 stanovnika južnog dijela opštine.